Marko Parezanović, načelnik Moravičkog upravnog okruga, danas je boravio u radnoj poseti opštini Gornji Milanovac. U okviru posete Parezanović je sa predsjednikom opštine Dejanom Kovačevićem obišao radove na izgradnji zatvorenog bazena. Danas sam u poseti opštini Gornji Milanovac, jednoj od najozbiljnijih i najefikasnijih lokalnih samouprava. Takođe, primjeru jedne jako kvalitetne saradnje između države i lokalnih samouprava, što se vidi i po brojnim investicijama u kojem ova opština zajedno sa državom zajedno sudjeluje. Tu pre svega mislim na pristupnu saobraćajnicu koja je investicija od preko 30 miliona evra, koja će povezati Gornji Milanovac autoputem Miloš Veliki i brojne druge investicije. I rekao bih da po karakteru investicija i po veličini opštine, broju stanovnika, može da se kaže da je Gornji Milanovac jedna od opština koja ima najveću podršku države. Načelnik Moravičkog upravnog okruga, gospodin Parezanović, je nakon obilaska gradilišta ukazao na veoma visoku investicionu vrednost izgradnje bazena koja se u potpunosti finansira iz lokalnog budžeta i samim tim pohvalio lokalnu samoupravu. Ujedno je istakao višestruki značaj bazena kako u promociji sporta i zdravog života, tako i za razvoj turizma i dodao. Mislim da Gornji Milanovac ima dosta dobrih projekata, da se radi o jednoj dosta odgovornoj i ozbiljnoj lokalnoj samoupravi, tako da očekujem da ćemo i u budućnosti imati kvalitetne projekte koje će podržavati i Vlada Republike Srbije i predsjednik Aleksandar Vučić, koji je već mnogo toga dobrog uradio za Gornji Milanovac i koji je svakako veoma zaslužan zašto Gornji Milanovac danas ima toliko puno gradilišta i ozbiljnih investicija. Na teritoriji opštine Gornji Milanovac se uveliko radi. Izgradnja zatvorenog bazena trenutno je najveća investicija koja se u potpunosti finansira iz opštinskog budžeta, a nekoliko značajnih projekata čeka na realizaciju. Iskoristio sam posetu načelnika Moravičkog upravnog okruga gospodina Parezanovića da obiđemo radove na zatvorenom bazenu. Opština Gornji Milanovac, kao što je načelnik pomenuo, ima veliku podršku od ministarstava, od Vlade Republike Srbije, od samog predsjednika Aleksandra Vučića, jer dosta toga što je započeto u Gornjem Milanovcu, dosta investicija koje dolaze nam sa republičkog nivoa su investicije koje su velikog karaktera za samu lokalnu samoupravu. Ja sam srećan što je opština Gornji Milanovac, pored svih investicija koje radi, mogla da odvoji impozantna sredstva i da uđe u izgradnju zatvorenog bazena. Kao što znate, pratimo izgradnju od samog početka. Želim da pohvalim izvođače. Nažalost, vremenski uslovi nam nisu išli u prilogu posljednja dva meseca, ali iz razgovora sada i sa nadležnima iz kompanije Jadran uveravaju me da će radovi biti završeni u predviđenom roku, a to znači početak sljedeće godine, to je januar 2024. Tako da ćemo uskoro počinjemo ovdje i sa parternim uređenjem bazena i otvorenih i zatvorenog, tako da očekujem da ćemo u doglednom roku imati i vizualizaciju veću svega ovdje što se radi. Koliko je veliki objekat koji vidite iznad zemlje, toliko smo mogli malo pre da se uverimo da je toliki objekat i pod zemljom sa svim mašinskim sobama, sa svim instalacijama koje jedan ovako veliki objekat treba da ima. Na radu svih Milanovčana od januara mjeseca 2024. godine svi ćemo moći da uživamo u našem zatvorenom bazenu. Trenutno se radi na postavljanju krovne konstrukcije, a po svemu sudeći biće ispoštovan rok završetka gradnje u januaru naredne godine.